الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo prošli puta, braćo, počeli govoriti o osobinama munafika. I malo smo tu tematiku samo otvorili, općenito. Ne upuštajte se u decidno obrađivanje, pa ćemo večeras, inša Allahu ta'ala, nastaviti onaj, još sa pojašnjavanjem onoga što smo otpočeli prošli put. Pa ćemo onda polako detaljnije se obrađivati određena svojstva koja su prisutna kod munafika. Objava poslaniku sallallahu alejhi ve selleme je dolazila, spuštana bila u Meki koliko godina? 13 godina. Da li je u tih 13 godina Allahu subhanahu wa ta'ala makar u jednom kur'anskom ajetu spomenuo munafike ili opisao njihove osobine? Šta velite vi? 13 godina objave Kur'ana, čitao vrijeme dok je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam je bio u Meki, niti jedan ajet nije objavljen po pitanju munafika. Niti jedna osobina po pitanju munafika, dok je poslanik sallallahu alejhi ve selleme 13 godina boravio u Mekki, nije bila pojašnjena, niti spomenuta. Zašto? Zato što oni koji su povjerovali i slijedili Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme u tom vremenu, bili čvrsti, jasni vjernici. Srca čista, srca potpuno čista. Sve što bi im poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio, izvršavali bi bez ikakoga prigovora. Bez ikakoga razmišljanja. I u Mekki nije bilo osim mušrici, odnosno nevjernici i vjernici. Dolaskom u Medinu počinje da se pojavljuje i treća grupa. Treća grupa koja je bila prisuta među Židovima u Medini ili se pojavila među onima koji su rekli amenna, vjerujemo. Šta velite vi? Treća grupa se pojavila među onima koji su rekli mi vjerujemo, mi smo muslimani. I Allah subhanahu wa ta'ala ih je počeo da kroz ajete opisuje kako oni izgledaju, kakve su njihove osobine i tako dalje. I to su munafici. I rekli smo prošli puta, ako se sjećate, da će oni da budu na samome dnu džehennema. Imaće žešću kaznu od mušnika Mekke i od Židova Medine i od kršćana tadašnjih koji su bili u Šamu i koji su bili u Jemenu. I današnji. Innel munafiqina fi derki asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Kaže Allah Đelešan, zaista će munafici biti na najdonjem katu džehennemu, odnosno na najdonjem mjestu džehennemu. Deređatu džennetu, derekatu džehennemu, samo se spuštaš. Najdonje mjesto spuštanja kod same vatre jeste za munafike. Volem teđi da lehum nasira i nećeš im naći nikoga da im pomogli. Niko im pomoć neće. Niko. Jer za vjernike koji su počinili grijehe se zauzimati ili se neće zauzimati, zauzimat će se. Oni kojima će Allah Želešan dozvoliti da se zauzimaju, na kraju sam Allah subhanahu wa ta'ala će se za njih zauzimati. Za munafika, volem teđi da lehom nasira, nećeš mu naći pomagača. Ejna. Imam Buhari, braćo, spominje u svome sahihu, odmah na početku,
I to je njegov odgovor murdžijama između ostaloga. Khauful mu'mini min an yahbata 'amaluhu wa huwa la yash'ur. Strah vjernika da mu djela propadnu da ne osjeti. Kako to da? Vjerniku djelo propada ne osjeti. E ovo je to. Da postaneš munafik i da kod te bude nifaka i da propadneš, a misliš da si vjernik. Zatim kaže imamu Buhari, wa kale Ibrahimu At-Taymi, ma aradtu qawli ala amali illa khashaytu an akuna mukaththiba. Kaže, nisam nikada usporedio svoj govor sa svojom praksom, a da nisam smatrao sebe da sam jedan veliki lažov. Ovo bilježi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Ovo imam Buhari, ovdje spominjemo Al-Lakan bez lanca prenosilaca. Ali ovo je zabilježio El-Firjabi u svom djelu Sifatul Munafiq ili Sifatul Munafiqin, odisno kako je štampana koja onaj koja je izdavačka kuća, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Zatim dole, odmah opet kaže Vakal ibn Abi Mulejke. Ko je ovo? Ko je ibn Abi Mulejke? Ko zna od vas? Kako se zvao on? Kaže, edrektu selathine min ashabi nebiji sallallahu alaihi wa sallam. Kulluhum je khafu min nifaqi ala nefsi. Ili kulluhum je khafu nifaqa ala nefsi. Kaže, ova ibn Abi Mulejke, sreo sam 30 ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallame i svaki se je bojao da kod njega postoji nifak ili da je munafik. Zna li ko je ovaj Ibn Abi Mulejke? Ha? 5 maraka. Mora li za sljedeći put? Ha? Može. Biografija, njegova ime i prezime i kad je umro. I ko bilježi od njega? Ej nam. Abdullah ibn Ubejdullah ibn Abi Mulejke. El Kureši, umro 127. godine po Hidži, od njega bilježi Buhari, Muslim, Ebu Davud, Nesai, ibn Mađe. Svi bilježi od njega. Poznati tabi'i. Kaže, direktor, sreo sam, kaže, 30 ashaba i kaže, svi su, svaki od njih, kaže, smatrao sebe da kod njega ima nifak ili da je munafik. Sjećate se, prošli puta smo govorili o svojstvima munafika kroz Kur'an. Rekli smo svojstva vjernika koja su samo prisutna kod vjernika. Jesu šta? Kako kaže Allah Đelešanu, wal mu'minune wal mu'minati. Ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Rekli smo, vjernici i vjernice su štićenici jedni drugima, pomagači jedni drugima, i to smo pojasnili. Naređuju na dobro, a odvraćaju od zla. A kaže Allah Đelešanu u opisu munafika, kaže el munafikune vel munafikatu ba'duhum min ba'd. Ja'murune bil munkeri venhevne anil ma'rufi. Jaqbidune idijahum. Nesu Allahe fe nesijahum. Kaže Allah Đelešanu munafici i munafik žene, muškarci i žene od munafika su kaže jedno. Nisu štićeni jedni drugima. Ne pomaže jedno drugi. Jedno. Jedno lice. Kako god okreneš. Naređuju, kaže nam munke na loše, a odvraćaju od dobro i mi smo to pojasnili. Jak bi vune i dijehum, kaže, i stisnute su šta? Ruke. Neće dijeliti na Allahome put. Stisnuta ruka, braćo, nije osobina vjernika. Vjernik dijeli, pa makar imao šta? Malo. Vjernik dijeli, pa makar imao malo. Ali stisnuta ruka osobina koga? Osobina munafika. Humul ladine yaqulun. Kaže, oni su ti koji govore ko? Munafici.
La tunfiku ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Nemojte, kaže, da dilite svoj metak na one koji su oko Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ashabe. Nek se, kaže, svi razbježu od njega. Jer ashabi su bili siromašni, siromasi bili. Izbjegli iz Mekke, došli u Medinu. Potrebni pomoći. Munafici koji su bili u Medini, koji su kobila povjerovali u Allaha lažno, govorili su, nemojte dijeliti mi metak. Nek se, kaže, razbježu od Allahovog poslanika. Jer kad imaš nekog kako je potreban pomoć, nemaš ga čime pomoć, on će otići da traži pomoć, makar od Allaha, što kaže naš narod, tebe će zapostaviti, zaboraviti. On kaže, on me je pomogao, ovaj kaže, neće. Oni neće da dijeli na Allahovom putu i prošli puta smo rekli šta znači nesu Allahe fe nesi jehu, da se ne bi na tome zadržavali. Dobro. I spomenuli smo, ako se sjećate dole, na kraju našeg, čini mi se, druženja, svojstvo munafika, kaže Allah Đelešanu, idha dža'eke l-munafikun. Kad ti dolaze munafici, šta kažu? Govore, nešhedu inneke la rasulullah. Mi, kaže, svjedočimo da si ti zaista Allahov poslanik. Vi znate, kada svjedočiti nešto, svjedočiti, šehade znači gledat. Šahede ju šahidu. To znači šta? Gledati. Zato se kaže svjedoči. Ovo je šahid, svjedok. Zašto? Zato što nešto on vidio. Zato je došao izraz i taj šehadi koji se donosi la ilaha illallah Muhammedu rasul. Kao da gledaš. Nemaš dvojbe nikako. To je šehadet. Zato su oni govorili nešhedu inneke la rasulullah. Mi, kaže, zaista svjedočimo da si ti Allahu poslanik, što znači moramo te slijediti u potpunosti 100%. Wallahu ya'lamu innaka la rasul, a kaže Allah, dobro znam da si ti zaista njegov poslanik. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun, a Allah svjedoči da su munafici zaista veliki lažovi. Pa smo govorili i pojasnili ovo malo, na tu tematiku se ne bi vraćali. Odnosno, da oni koji govore da treba slijediti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u onome sa čime on došao, a zatim to ne čini, ova osobina se vraća na njih ili se ne vraća? Vraća se na njih. Osobina čega? Munafika, koji su također govorili, a jesu ga slijedili? Nisu ga slijedili. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum, kaže Allah dželle šanuhu Allahom poslaniku, reci Muhammede, ako vi zaista volite Allaha, onda slijedite mene kao poslanik, Allah će vas zavoliti i vam uprostiti. Sad dolazi. Fa in tawallu, a ako budu oni glave okrenuli, ne budu te poslušali i ne budu slijedili sa čim si došao, fa inna Allaha la yuhibbu al-kafirin. Allah dželle šanuhu zaista ne voli koga? Nevjernike. Zaista ne voli koga? Nevjernike. Dolazi svojstvo čega? Kufra ovde. Da oni koji tvrde da treba da se slijedi poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a zatim to neće da uradi, okrenu se na drugu stranu, kontra idu, to je laž ili nije laž? Mte gore Allah Želešanu uslovio da si od munafika i da su kao, i takvi su kao lažljivci, vam oslovljava takvi da su takvi kao nevjernici. Fa in tawallu, a ako oni budu neposlušni tebi Muhammede i okrenu se od onoga sa čim si došao, fa inna Allahe la yuhibbul kafirin, pa zaista Allah ne voli nevjernike. Tajib. Idemo sada na razradu sada malo tih osobina koji su prisutne kod munafika. Jedna od osobina jeste, kako kaže Allah dželle ve ala, ve iza qamu ila salati qamu kusala ve la yezkuruna Allaha illa qalila. I kada kaže krenu i hoće da obave namaz, to obavljaju, Allah opisuje, lijeno. Lijeno. Ovo ćemo lijeno kusala sad pojasniti. Prave su ljenčuge na tome. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. I Allaha
ne spominju osim sasvim malo. Ovo je osobina koga? Munafika. Pogledajte sada. Munafici obavljaju namaz ili ga ne obavljaju? Ha? U vremenu Allahog poslanika sa Allahom su ga obavljali ili nisu? Jesu izostajali iz, od namaza? Hm? Ali je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opisao kakvi su oni. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji ima Muslim, ostali kaže: "Athqalu salati 'ala al-munafiqi salatu al-'isha wa salatu subh." Najteži namaz za munafike jeste koji? Kaže jacija i sabah. Najteži namaz za munafike jeste jacija i sabah. Dobro. Gdje da se obavi? Dobro, kako dolazi jedno kako najteži? Zašto dolazi nastavak hadisa? Kaže, a da znaju vrijednosti namaza jacija i sabaha, došli bi na njega makar habuan, pužući na četiri noge i ruke. Na rukama i nogama. Ovdje se govori šta? Namaz u džematu je teži. Koji namaz u džematu? Jacija je sabah. Zato bi govorili uvijek oni kojima Allah Đelešan dao hikmu ili mudrost, kaže nemoj oko sebe nikada imati osim one koji su na sabah i na jaciji. Desna ruka, ako će ti neko biti u džematu, u zajednici, u državi, jesu samo, kaže, oni koji su gdje? Na jaciji u džematu i u sabahu u džematu. Koji izostaje iz jacije i džemata i sabah i džemata, ne daje mu nikakve odgovornost da vodi. Ništa. Da zapita, da se bude čoban ovaca koji su u Bejtul Mam, ne daje da vodi. Zašto? Zato što je opisan takav, ovako kako je Allah poslanik sa osam opisao. Zatim iđe nastavak hadisa, mi ćemo kasnije komentarisati. Mi ćemo kasnije da komentarišemo, inša Allah. U rivajetu koji bilježi ima Mahmed, između ostalo se kaže, ona je, Ebu Bišir kada navodi ovaj rivajet, kaže, odnosno, nisu, kaže, redni u obavljanju jacije i sabaha u džematu. Nisu redni. Ne kaže se da nikako ne klanjaju. Jeste me razumjeli? Jer bi sad neko rekao, pa u nas ovdje, ne, jednom dođe, dva put ne dođe, opet dođe, opet ga nema. Nisu redni na jaciji i na sabahu. Ovo se odnosi, braćo moja draga, obaveznost na jaciji i na sabahu. Za one, za one koji su udaljeni od džamije, koliko se može da čuje glas muedina kada uči edan sa munare bez mikrofona, znači prirodnim glasom kad ga bude učio. Ali da je vrijeme u vremenu ashaba, kada nema automobila, motora, nekih tamo onaj poljoprivrednih mašina, muzike i ostalih, nego se vraća na vrijeme, znači kada nikakih glasova nije bilo osim prirodnih glasova. Jer danas glas, kada to uči neko ezan sa munara, ne može se čuti osim možda jedno stotinu metara. Je li tako ili nije tako? Međutim, u ono vrijeme se daleko više mogao čuti. Kao što se čuje više na sabahu nego recimo na podni namazu. Zbog tišine koja je. Svaki onaj do koga dopre taj prirodni glas muezina sa uzvišenog određenog mjesta i do njega dopre tu, obavezan se je odazvati džamatu. Na njega ta obaveza sleduje. Imate sada drugu meselu. Između ostaloga se kaže da je od blagodati koje Allah Đelešanu svome robu dadne jeste da stanije blizu džamije. Znate li za ovo? Od blagodati koje Allah subhanahu wa ta'ala dadne svome robu jeste da mu je džamija u komšiluku. Odnosno, može doći do džamije. A od tegoba sa kojim iskuša Allah svoga roba jeste da mu dadne da živi gdje džamije nikako nema. I kad bi htio da ide da posjeti neku džamiju, treba da prođe kilometre i kilometre.
A ako nema prevoznog sredstva, ako bi išao pješke, ne može ni doći ako bi išao sat vremena pješke. A ako bi išao na svaki namaz na tu daljinu, nema ništa od njega danas. Zato se kaže, od blagodati jeste da insan se može odazvati na onoga koji pozove. Pa makar sa autom, sa autom. Vi imate ljude danas koji imaju prevozna sredstva. Jel' tako? I drži se ko bi ima vjeri. Ali nećete naći na jaci i na sabah. A Allah mu i dao i metak, i dao mu i metak da mora da plati gorivo. I one troškove koji sljeduju. S druge strane će naći neko ko nema i metka. Pa se odazove. I dođe i potroši što potroši na to. A onaj ko ima i metak, nema ga. Jer ti je metak dat kao iskušenje. Dobro. U rivajetu Abdullah ibn Mas'uda, kojim bilježima muslim, i njega ćemo komentarisati posebno, ovo samo uvod, njega nastavljam inšallah drugi puta s ovom tematikom, kaže, i nije, kaže, izostavljao kod nas u vremenu Allahog poslanika sa osanima od namazu u džematu, osim poznat čovjek po nifak, odnosno munafik. U vremenu ashaba, nije izostajao iz džemata u džamiji, osim čovjek, kaže, koji je bio popće poznat kod nas kao munafik. Zamislite, braćo, sada koliko munafika kod nas ima, a koji se pripisuju islamu i kažu da su muslimani. Kada sve uzmete sada u obzir, ovi ajete nešto smo, i ovi hadisa što smo spomenuli, koliko ljudi ovih kod nas koji su, ko biva muslimani, a kad ih vratiš na one govore koji dolaze od Allahu, poslanika, vidiš da oni nemaju ništa kod sebe od imana. Ništa kod sebe od imana nemaju. Sve su porušeni. S onim ajetima, pogotovo sada kroz ove hadise, kada malo ih se opisuje. Ashabi su se toliko bojali da im djela ne propadnu. I toliko se bojali da nisu od munafika, braćo. Pa čak i sam Omer radijallahu anhu je bio taj koji je sebe smatrao da je od munafika. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme po imence sve munafike rekao kome? Ej barakallahu fikum. Sve im je rekao. Taj i taj munafik. I on je prozvan kako? Čuvar. Allah, tajni Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jeste. Omer je došao jedan puta, kako se navodi rivajetima, do njega je rekao, jesam li ja među njima? Jer se bojao da nije on od ti. Bojali su se za svoja djela. Pa mu je rekao, šta? Ali jedan u tvoju, jedan ima u... Zato, između ostalog, u drugim rivajetima kaže, Omer je izbjegavao da dođe na džanazu na kojoj ne bi bio ko Huzejf. Izbjegavao. Zašto? Jer je on znao ko su sve munafici i kad bi umro munafik, on ne bi išao njemu na džanazu. Mi ćemo, inša Allah, nastaviti na automatiku našem sljedećem druženju. A puno kao mi hada, wa astaghfirullah li wa lakum.